Vranje se i dalje seća svog najpoznatijeg trubača. Po sedmi put, na Trgu Slobode u Gornjoj Čaršiji, danas su se ukupili poštovaoci života i dela Bake Bakića. Kraj spomenika ovom izuzetnom muzičaru, cveće su položili predstavnici gradske uprave, rođaci i prijatelji. Orkestar Milana Mladenovića svirao je pesme koje je, kažu, Bakija najviše voleo. Memorijal se nastavlja večeras. Od 20 sati organizovat će se na Trgu Staniše Stošić nastavak manifestacije gde će učestvovati duvački orkestri i folklorni ansambli. Od učesnika imat ćemo Nenada Mladenovića, duvačkog orkestra, duvačkog orkestra Jovica Idarovića iz Palovca, doeni romske muzike Činskog okruga Stanislav Račepović Cane i Durče Jašarević. Zatim tri folklorna ansambla, folklorna sekcija društva Bakija Bakić, gradsko kulturno-umetničko društvo Sevdah iz Vranja i kulturno-umetničko društvo penzionera grada Vranja. Bakija Bakić je rođen 1923. godine u Vranju i svojim umećem proslavio je vranjsku trubu. Sa uspehom je vodio trubački orkestar i tri puta osvojio titulu prva truba u Guči. Umro je 1989. godine, a 2006. je u Vranju otkriven spomenik njemu u čast.